U svečanoj sali kulturnog centra organizirana je prezentacija javnog poziva za poslodavce u okviru projekta Vlade Švajcarske i Vlade Srbije Znanjem do posla. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje naglašavaju da im je zadovoljstvo da su učesnici u svim projektima čiji je osnovni cilj pospešivanje zapošljavanja na nivou filijale Novi Pazar. Ono što je jako važno jeste da istaknem da od ukupnog broja mladih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje 30% upravo čine mladi koji predstavljaju ugroženu kategoriju, odnosno kategoriju teže zapošljivih lica i gde prosto svim merama, kako finansijskim, tako i nefinansijskim, a ono što je dobro i ovakvim vidom projekata, možemo da podstaknemo zapošljavanje mladih. Ono što je jako važno da istaknem takođe, da primetili smo da je osnovni problem kod mladih nedostatak radnog iskustva. Tako da ovaj projekat može da bude odličan razlog da prosto uskladimo zahteve tržište rada i obrazovni nivo koji posjeduju naši mladi, da nakon dobijenog kvalitetnog radnog iskustva vrlo brzo uđu u proces rada i dođu do zaposlenja, što je valjda negde i cilj svih nas koji smo se danas ovde okupili. Dodaje da su poslodavci prepoznali program kao jednu izuzetnu šansu da dobiju mlade i kvalitetne radnike. Što se tiče prijavljenih potreba, mi smo uvek imali najviše prijavljenih potreba u oblasti ekonomije, prava i administracije, u oblasti trgovine, građevinarstva. Međutim, s obzirom na ovu tešku situaciju i pojavu pandemije koronavirusa, imamo izrazito velike potrebe za radnicima u zdravstvenom sistemu. Psiholog Marija Tiosavljević istakla da je poziv zaposleni po mjeri vašeg biznisa otvoren do 31. marta ove godine. U okviru ovog poziva poslodavci koji mogu da se prijave trebalo bi da ispunjavaju nekoliko uslova. Prvi uslov je taj da budu registrovani najmanje 24 meseca u trenutku prijavljivanja i da imaju najmanje 3 zaposlena sa punim radnim vremenom. Naravno, da ispunjavaju još neke uslove, a ovaj program pruža kako tu finansijsku podršku, tako i tehničku podršku poslodavcima koji imaju potrebu za angažovanjem novih radnika i ta podrška se najpre odnosi na odabir budućih praktikanata, ali i na sam proces kreiranja programa obuke koji će imati i teorijski i praktični deo. Naglasila da će se dodatno znanje i vještine koje će mladi steći kroz ove obuke prilagoditi zahtjevima firmi u kojima rade.